Predsjednik odbora za međuparlamentarnu saradnju Hrvatskog sabora i poslanik SDSS-a Milorad Pupovac ocenio je danas da Srbija i Hrvatska treba da rade na politici povezivanja koja obuhvata i problem manjina i da sarađuju na putu približavanja Evropskoj uniji. O odnosima dve zemlje, posebno u kontekstu zajedničkog puta ka Evropskoj uniji, bilo je više reči na tribini nedeljnika Vreme, sa koje izveštava kolega Rade Ranković. Srbija i Hrvatska treba da rade na politici povezivanja i da sarađuju na putu približavanja Evropskoj uniji, čega do sada nije bilo. Kako je na današnjoj tribini o evropskoj budućnosti dve zemlje istakao Milorad Pupovac, predsjednik odbora za međuparlamentarnu saradnju Hrvatskog sabora, Hrvatska i Srbija do sada nisu razmenile ni zvanične parlamentarne delegacije, bez čega je teška i zajednička evropska saradnja. Bilo bi dobro kada bi se potpisala neka vrsta sporazuma o evropskoj odgovornosti i dakako o odgovornosti za stabilnost u međudržavnim odnosima i u regionalnim odnosima. Tu onda vidim i problem manjina, i problem povratka izbjeglica, i problem suđenja za ratne zločine, i širi problem obnove povjerenja. Po oceni predsjednika Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini Petra Kuntića, položaj hrvatske manjine danas je mnogo bolji nego u vreme Miloševića. Ali kako kaže Kuntić, treba još puno raditi da bi se došlo na nivo koji je postojao u doba bivše Jugoslavije. Ne mogu kazati da je organizirani bojkot, ali stalno je malo hoću, malo neću u ostvarivanju tih naših prava. Pa recimo, kada smo nekako uspjeli doći do drugog razreda gimnazije na hrvatskom jeziku, onda su problem udžbenici. Uprkos lošim političkim odnosima, potpredsjednik Privredne komore Srbije Mihajlo Vesović ističe da su ekonomski odnosi Srbije i Hrvatske mnogo bolji. Spoljnotrgovinska razmjena dve zemlje dostići će do kraja godine milijardu dolara, pri čemu je Srbija posljednjih godina značajno smanjila deficit koji je imala u razmjeni sa susjedom. Možemo da kažemo da na neki način se ipak sa većim barijerama srpska privreda suočava na hrvatskom tržištu zbog i dalje jedne percepcije srpskih proizvoda, pogotovo proizvoda znači za široku potrošnju, i s te strane mi osjećamo da je potrebno da se mnogo više radi na tome da se ta klima, znači i na neki način naš marketinški nastup u Hrvatskoj pojača, i s te strane je potrebna podrška i pre svega i politička podrška sa hrvatske strane. Ugovor o slobodnoj trgovini centralno-evropskih zemalja ima veliku ulogu u podsticanju regionalne ekonomske saradnje, ali kako smatra Vesović, to što je Hrvatska brža od Srbije u prihvatanju standarda Evropske unije ne treba da bude prepreka u regionalnoj ekonomskoj saradnji. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.